Gromkim aplauzom pozdravimo gradove i opštine, učesnice 54. Mosi u svečanom defileu. Sportisti Sokolca, koji su postali pobjednici u generalnom plasmanu na 53 Mosi u Rogatici. Sokolac je živopisni grad u podnožju planine Romanije. Ovaj grad bio je uspješan domaćin Mosi i 2011. godine. Poseban ponos grada su atletičari, šahisti, fudbaleri, košarkaši i smučari nordijci. Ovaj grad dao je brojne vrhunske sportiste, posebno atletičare Iliju i Goranu Cvjetić i Mladenu Petrušić. Na prošlim igrama atletičarke su osvojile drugo mjesto, odbojkašice su bile bronzane. Košarkaši su bili treći, stoloteniserke srebrne, a planinari u obje konkurencije osvojili su druga mjesta. Fudbaleri su zlatni, a fudbalerke bronzane. Sokolac! Sada nastupa ekipa Arilja. Arilje na Mosi igrama učestvuje od 1975. godine. Najbolje rezultate postigli su u sportskom ribolovu, streljaštvu, biciklizmu, košarci i karateu. Arilje. Bašte. Ovaj grad 1986. godine prvi put je bio domaćin ove velike sportske smotre, da bi to gostoprimstvo ponovili i 2002. godine. Sportisti iz Bajine Bašte na igrama učestvuju od 1970. godine. Najveći uspjeh zabilježili su u Višegradu kada su postali sveukupni pobjednici igara. Na prošlim igrama atletičari su bili drugi kao i rukometaši. Šahisti su osvojili bronzanu medalju, a odbojkaši na pjesku srebrnu. Najveći uspjeh postigli su atletičari koji su osvojili prvo mjesto u generalnom plasmanu. Bajina Bašta! Ana i Latinam ekipa Berana. Na sjeveroistočnom dijelu Crne Gore, u gornjem slivu Lima, na preko 600 metara nadmorske visine nalazi se kotlina, ukrašena ljepotom prirode i vrijednim kulturno-istorijskim spomenicima. Opština Berane, za koju možemo reći da je jedna od najljepših opština na sjeveru Crne Gore. Berane, tada pod nazivom Ivangrad, bio je domaćin igara 1981. godine, kada je bio i sveukupni pobjednik. U Rogatici, na prošlim igrama, stonoteniserke su osvojile zlatnu medalju kao i stonoteniseri. Berane! Pozdravimo Bijelo Polje! Bijelo Polje nalazi se na sjevero-istočnom dijelu Crne Gore, grad sa bogatom kulturnom prošlošću. U crkvi Svetog Petra pisano je Miroslavljevo evanđelje, prvi pisani ćirilični spomenik na ovim prostorima. Ovaj grad tri puta bio je domaćin igara. Učesnici Mosi su od 1957. godine. Po tradiciji najbolji rezultate postižu atletičari koji su čak 17 puta bili pobjednici igara. Prošlog ljeta atletičari i atletičarke osvojile su zlatne medalje. Šampioni su postali biciklisti, odbojkaši su bili treći,
Za najboljeg sportistu na Mosi u Rogatici proglašen je atletičar Srđan Marić, koji je osvojio čak 4 medalje, 3 zlatne na 100, 200 i 400 metara i u štafetnoj trci 4 puta 100 metara. Aplauz za Bijelo polje! A pozdravimo i Višegrad, grad koji je bio sjajan domaćin jubilarnim 40. igrama 2003. godine. Ovi mladići i djevojke dolaze iz grada djetinjstva Nobelovca Ive Andrića, koji je dijelom na Drini Ćuprija sa 11 vitkih lukova ovog mosta proslavio Višegrad širom svijeta. Most Mehmet Paše Sokolovića izgrađen je 1574. godine i uvršten u UNESCO-vu listu svjetske kulturne baštine. Višegrad je prepoznatljiv i po turističkom kompleksu Andrićgrad. Na prošlim igrama planinari su osvojili bronzane medalje. Višegrad. Pozdravimo i Goražde. Nažalost, bez sportista koji kasne na igre. Oni nam dolaze sa obala Drine. Opština Goražde nalazi se u jugoistočnom dijelu Bosne i Hercegovine, u Bosansko-Podrinskom kantonu. Goražde je grad vrhunskog sporta. Ekipe rukometaša, rukometašica i odbojkaša iz ovog grada takmiče se u najvišim rangovima. U Rogatici teniseri su osvojili zlatnu medalju. Odbojkašice i rukometašice bile su bronzane. Aplauz za nosioca tablice Goražde. A pozdravimo i Gusinje. Grad na sjeveru Crne Gore, jedna od najmlađih crnogorskih opština. Naši gorštaci žive na preko 900 metara nadmorske visine u Nacionalnom parku Prokletije. Od kulturno-istorijskih spomenika u Gusinju značajni su crkva Svetog Đorđa, Vezirova džamija i crkva Svetog Antona u Dolji kod Gusinja. Ali Pašini izvori su simbol života i nepresušnosti ovog kraja. Gusinje. Evo nam i Ivanjice. Grad Žabljak nalazi se na sjeverozapadu Crne Gore, smješten u središtu Durmitora sa velikim brojem ledničkih jezera koje nazivaju gorskim očima i u kanjonu rijeke Tare, bisera Evrope. Najviše uspjeha ostvarili su u alpskom i nordijskom skijanju. Ispred opštine Žabljak na 54. Mosi igrama Pljevlja 2017. učešće će uzeti košarkaši i fudbaleri. Pozdravimo ekipu Žabljaka. Nailazi ekipa Zubinog potoka. Sportisti nisu stigli, ali pozdravimo našu djevojku. Opština Zubin Potok nalazi se u sjeverozapadnom dijelu južne srpske pokrajine Kosovo i Metohija. Na površini od oko 335 km kvadratnih živi 8.500 stanovnika. Od prirodnih resursa se ističu rijeka Ibar i planina Mokra Gora, najljepša planina Balkana poznata po Jovanu Cvijiću. Brojni su i kulturno-istorijski spomenici ovog kraja, a posebno su specifični manastiri Starog Kolašina, Duboki potok i manastir Crna rijeka. Zubin potok. Nadam se da ste mi oprostili za grešku. Evo sada sportista Ivanjice. 36. put učestvuju na igrama. Grad velike sportske tradicije. Ponos je fudbalski klub Javor, osnovan daleke 1912. godine. Uspješno se takmiči u Superligi Srbije. Ana Subotić, atletičarka, dva puta je predstavljala Srbiju na olimpijskim igrama. Na prošlim igrama ekipa u malom fudbalu osvojila je srebrnu medalju. Ivanjica! A nailazi nam ekipa iz Kalinovika.
nalazi se ispod planinskih masiva Treskavice, Lelije i Zelengore, u gornjem toku rijeke Neretve. Sportisti Kalinovika prvi put na igrama pojavili su se 2007. godine u Rogatici. Prošle godine, upravo u ovom gradu, postigli su zapažen uspjeh. U malom fudbalu osvojili su bronzanu medalju. Pozdravimo ekipu Kalinovika. Najlaze sportisti iz Kolašina. Kroz ovaj grad protiče planinska ljepotica Tara, a u neposrednoj blizini izvire rijeka Morača, koja teče kroz čuveni kanjon Platije. U Rogatici prošlog ljeta djevojke u streljaštvu imale su sigurnu ruku i izošeno oko i osvojile treće mjesto. Zapaženi klubovi iz ovoga grada su košarkaški, fudbalski, odbojkaški, karate klub Voštak, kao i klub Bjelasica. Kolašin! A predstavit ćemo i grad Kosjerić, gradić u Zlatiborskom okrugu. Sportisti nisu stigli, ali nije loše da kažemo da ovaj grad je poznat pod generalu Svetomiru Đukiću, osnivaču Srpskog olimpijskog komiteta, i u njegovu čast svake godine u maju održava se velika atletska trka. Pozdravimo Kosjerić! Vojkovac je utemeljen u vrijeme vladavine kralja Uroša 1242. godine. Iz tog perioda poznat je i srebrni novac po kome je grad dobio ime Mojkovac. U Mojkovcu egzistira veliki broj klubova, čiji su sportisti osvojili brojne medalje na međunarodnim takmičenjima. Među proslavljenim sportistima koji su svoje prve sportske korake napravili u Mojkovcu treba pomenuti fudbalera Stefana Savića, atletičara Danijela Turturu, rukometaša Darka Stanića, kao i Žarka Pejovića i košarkaša Nebojšu Bogarca. Prošlog ljeta na igrama u teniseri su bili treći. Sada nam nailazi ekipa iz Nove Varoši. Nova Varoš sa Prijepoljem i Pribojem jedan je od osnivača MOSI. Dva puta domaćin, a učesnik je na svim dosadašnjim igrama. Nezaobilazni simbol ovog kraja je rijetka ptica, bjeloglavi sup, čije je stanište zaštićeno kao prirodno dobro. Iz ovog grada ponikli su brojni poznati sportisti, kao što su fudbaleri Ljubinko Drulović, Ivan Šarkonjić, košarkaši Željko Topalović, Nemanja Nedović, Ana Radović, Nataša Bučevac, rukometaši Đorđe Ćirković, Predrag i Slađan Nedović i brojni drugi. Prošlog ljeta rukometaši su osvojili zlatnu medalju. Odbojkašice na pjesku bile su druge, kao i košarkaši. Srebrna medalja pripala je i stonoteniserima. Bila je to Nova Varoš. Pozdravimo i sportiste iz Novog Pazara. Na 51. igrama mladosti Novi Pazar je pobjedio u generalnom plasmanu. O Novom Pazaru pisali su brojni putopisci, a čuveni Evlija Čelebija u 17. vijeku zabilježio je da je Novi Pazar bio jedan od najvećih gradova na Balkanu. Novi Pazar bio je domaćin igara daleke 1959. godine, a sjajan domaćin 2014. Prošlog ljeta odbojkaši su se okitili zlatnom medaljom. To su učinile njihove kolege u igri na pjesku. Rukometašima je pripala srebrna medalja.
odbojkašice na pjesku osvojile su treće mjesto, kao i biciklisti i košarkašice. Aplauz za Novi Pazar! A stigli su nam i sportisti iz Novog Goražda. Novo Goražde se nalazi ispod obronaka Jahorine, a pojedini dijelovi smješteni su iznad 1300 metara nadmorske visine. Kroz ovu opštinu prolaze magistralni putevi prema Beogradu, Sarajevu, Dubrovniku, Priboju i Pljevljima. Sportisti iz ovog grada postizali su zapažene rezultate u ribolovu. Prošle godine teniseri su osvojili zlatnu medalju. Pozdravimo ekipu Novo Goražde. Pozdravimo sportiste iz opštine Petnica, koji prvi put učestvuju na igrama. Nova opština na sjeveroistoku Crne Gore broji oko 7000 stanovnika, a brojni su raseljeni na skoro svim kontinentima. Ovaj grad je prepoznatljiv po velelepnoj džamiji iz 16. vijeka, koja je specifična po svojoj trospratnosti, jedinstvenoj na Balkanu. U Petrinji se nalazi čuveno arheološko nalazište Torine iz bronzanog doba. Petnica je živopisno područje sa prelijepim kanjonima, pašnjacima, sa nadaleko čuvenim jabukama i netaknutom prirodom. Čuveni proizvod je vihorski ćilim, koji je odnedavno proglašen za nematerijalno kulturno dobro Crne Gore. Pozdravimo sportiste Petnice! A pozdravimo i sportiste iz grada Plava. Plav se nalazi na jugoistočnom dijelu Crne Gore, u podnožju gorostasnih prokletija, na izvorištu rijeke Lim. Najveću turističku atrakciju u oblasti predstavlja ledničko Plavsko jezero. Smješteno je između planina Prokletije i Visitor. Najznačajniji kulturno-istorijski spomenici u Plavu su manastir Svete Trojice u Brezojevici kod Plava, Ređepagića kula, stara džamija i džamija Sultanija. Ženski rukometni klub Plavsko jezero je najuspješniji sportski kolektiv opštine Plav. Pozdravimo opštinu Plav i sportiste iz Plava. Pozdravimo najmlađi grad na Balkanu, Plužine. Nezaobilazna ljepota ovog grada je vještačko Pivsko jezero, čija je voda smaragdno plave boje i najveći rezervoar pitke vode. Plužine su, pored velikog broja poznatih i priznatih doktora nauka, izvirili je dosta poznatih sportista, kao što su Bogdan Bogdanović, Bojan Dubljević, Perica Ognjanović i mnogi drugi. Na ovogodišnjim nosi opština Plužine predstavlja sa 25 sportista. A nailazi nam opština Požega. Požega je do sada bila tri puta domaćin igara, 1988. 2005. i 2015. godine. Ova opština se nalazi u zapadnoj Srbiji, u prostranoj i osunčanoj kotlini. Srpski knez Miloš Obrenović, najistaknutija ličnost srpske istorije 19. vijeka, rođen je u požeškom selu Gornjoj Dobrinji na Teodorovu Subotu 1783. godine. Na prošlim igrama košarkašice su osvojile zlatnu medalju,
Teniseri i futbalerke bili su drugi, kao i šahisti. Bronzane medalje pripale su stonoteniserima u obje konkurencije, kao i ribolovcima. Pozdravimo Požegu! Dolaze nam sportisti iz Priboja. Grad na tromeđi Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Jedan od osnivača nosi: Priboj je grad sporta sa bogatom sportskom tradicijom. Daleke 1880. godine u ovom gradu izgrađen je i prvi teniski teren, i to samo 3 godine nakon Wimbledona. Priboj je bio do sada 6 puta uspješan domaćin igara, a 11 puta sveukupni pobjednik, po čemu je rekord igara. Prošle godine ribolovci su osvojili zlatnu medalju, fudbaleri drugi. Posebna nagrada pripala je sportistima Priboja za fair play i sportsko viteštvo. Ovaj grad idućeg ljeta ugostit će najbolje sportiste sa tromeđe na jubilarnim 55. Mosi. A sada nam nailaze sportisti iz grada u kome su daleke 1954. godine rođene Mosi, Prijepolje. Ekipu Prijepolja predvodi doajen igara, profesor Siniša Nestorović. Prijepolje je bio domaćin 8 puta, po čemu je apsolutni rekorder. U ovom gradu stasali su brojni istaknuti sportisti. Proslavljeni košarkaš Vlade Divac, takođe učesnik igara. U Prijepolju su ponikli i reprezentativci Ivica Dragutinović, Mihajlo Pjanović, Muhamed Preljević i Dragoslav Divac. Simboli grada Prijepolja su freska Beli Anđeo iz manastira Mileševo, sahat kula u Vakufu iz turskog perioda i katolička crkva na stijeni pored Lima. Prijepolje prošlog ljeta je osvojilo 3. mjesto u sveukupnom plasmanu. Odbojkašice su uzele zlatnu medalju, kao i u takmičenju na pijesku, dok su muškarci bili 3. Rukometašice su se okitile zlatnom medaljom. Atletičarke su bile 3. Za najbolju sportistkinju 53. igara u Rogatici proglašena je atletičarka Kristina Radivojević sa 5 medalja, od toga 4 zlatne na 100, 200 i 400 metara, u štafeti 4x100 i bronzanu u skoku u vis. Pozdravimo sportiste iz Prijepolja! Dolaze nam sportisti iz Rogatice. Opština Rogatica do sada je 3 puta bila domaćin Mosi. 87. 2007. i prošle godine. Opština se prostire u istočnom dijelu Republike Srpske. Grad se spominje još 1425. godine, a znamenite su se vezane za Andrićev most na Žepi, čuvenu ergelu bosansko-brdskih konja na Borikama. Sportisti Rogatice su redovni učesnici Mosi, a posebno se ističu stonoteniseri, planinari, košarkaši, ženske ekipe u odbojci i rukometu. Tu su i odlične atletičarke. Najpoznatiji sportisti iz ovoga grada su atletičar, balkanski šampion Milan Petrušić, kopljaš Drago Lubarda, bacaš diska Fuad Mešić i Veljko Karača. Iz novije generacije najuspješnija je atletičarka Tanja Marković.
Atletičari iz ovoga grada osvojili su treće mjesto. Košarkaši su se okitili zlatnom medaljom, rukometašice su bile druge, stonotenisirke osvojile bronzanu medalju, djevojke i muškarci bili su najuspješniji u planinarstvu, fudbaleri treći. U generalnom plasmanu obje konkurencije Rogatica je bila treća. U ukupnom plasmanu osvojili su drugo mjesto. Aplauz za Rogaticu! A molimo i aplauz za ekipu iz Rudog. Opština Rudo smještena je u krajnjem istočnom dijelu Republike Srpske i većim svojim dijelom graniči se sa Srbijom i Crnom Gorom. Grad je nastao polovinom 14. vijeka i stotinama godina bio je konačište hodočasnika koji su putovali na istok. Redovni su učesnici MOSI. Rudo je prva bosansko-hercegovačka opština koja je uzela učešće na MOSI. Sportisti opštine Rudo nosioci su brojnih medalja u fudbalu, malom fudbalu, odbojci, ribolovu, streljaštvu, karateu i planinarstvu. Sa nadmorske visine od preko 1000 metara stižu nam sportisti opštine Tutin. Tutinu prirodni pejsaž daju Peštarska visoravan, Tutinska kotlina, planina Mokra Gora, jezero Gazivode i rijeka Ibar i Vidrenjak. Tutin ima oko 40.000 stanovnika, smješten na jugozapadnu Srbije. Sport je veoma popularan u opštini Tutin, o čemu svjedoči postojanje brojnih sportskih klubova i rezultati koji oni ostvaruju. Preko 1100 članova okupljeno je u 15 klubova. Aplauz za Tutin! A stigli su nam i sportisti iz Užica. Užice je stari grad u istoriji poznat kao sjedište slobodarskih i revolucionarnih tradicija. Prvi put se spominje 1323. godine, pa se taj datum proslavlja i kao dan osnivanja grada Užica. Sportisti Užica učestvuju na MOSI od 1965. godine, a više puta bili su ukupni pobjednici sa ostvarenim izvanrednim rezultatima. Prošlog ljeta strijelci Užica osvojili su srebrnu medalju. Pozdravimo Užice! Aplauz za sportiste iz Foče. Opština Foča je jedna od najvećih opština u Republici Srpskoj. U sastavu opštine je Nacionalni park Sutjeska sa jedinstvenom prašumom Peručicom u Evropi, a tu je rijeka Tara koja se nalazi pod zaštitom UNESCO. U Foči živi oko 20.000 stanovnika, a grad se prostire na obalama rijeka Drine i Čehotine, koja se u centru grada ulijeva u Drinu. Foča je grad mladosti i sporta. Na prošlim igrama stonoteniseri su osvojili treće mjesto. Foča! Nailaze nam i sportisti iz Čajetine. Sa padina Zlatibora najljepše pozdrave svima donosi 60 sportiskinja i sportista koji će, kao i na ranijim MOSI igrama, na najbolji mogući način i u pravom sportskom duhu predstavljati svoju opštinu. Čajetinci će se nadmetati u 6 disciplina. Opština Čajetina sigurno po rezultatima svojih sportskih klubova i po ulaganju u sport svakako je najsportskija mala opština u Srbiji. Najveći uspjeh u istoriji ekipnog sporta u opštini Čajetina ostvarili su košarkaši kao i košarkašice,
fudbaleri i pojedinci u borilačkim sportovima. Među sportistima Čajetina je i Mirko Petrović, atletski reprezentativac i višestruki pobjednik Mose igara. Sportista Mose igara u Priboju i dalje vlasnik rekorda igara u trci na 3000 metara. Čajetina. Na samom jugoistoku Srpske Republike, na granici sa Crnom Gorom, nalazi se Čajniče. Kažu da naziv potiče od riječi čaj voda i liči dobra, što na persijskom znači dobra hladna voda. U ovom gradu nalazi se i čudotvorna ikona Presvete Bogorodice Čajnička Krasnica. Čajniče je redovni učesnik Mosi. Mala opština, ali velikog srca, dala je mnoge uspješne sportiste, najviše medalja u prošlosti ovaj grad donio je stolni tenis. Tu su uspješni košarkaši i fudbaleri. Čajniče se u pjevima takmiči u 6 sportskih disciplina sa 50 sportista. Aplauz za Čajniče! Pjevlja su prepoznata po vrsnosti svojih sportista i njihovim rezultatima. Molimo vas za podršku, jer mi vam sa ponosom predstavljamo naše mlade šampione, koji su budućnost i nasljeđe sportskog duha našeg grada. Molimo vas da ustanete i da pozdravimo mlade sportiste. U ešalonu defiluju 54 dječaka i djevojčice koji na simboličan način predstavljaju 54. igre Mosi. Pjevlja su domaćin po 6. put. Naši mladi šampioni. Vi to dobro znate, ali da podsjetimo da je Pljevlja grad na sjeveru Crne Gore na samoj tromeđi sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom. Opština Pljevlja je treća po veličini u Crnoj Gori nakon Podgorice i Nikšića. Broji oko 30.000 stanovnika. Pljeveljska opština je jedan od najbogatijih regiona u Crnoj Gori. Poznata po uglju, šumi, cinku, olovu i proizvodnji električne energije. Pored toga što je Pljevlja poznata po industriji, najsjeverniji grad Crne Gore ima i bogatu sportsku istoriju. Pljevlja su proslavili rukometaši, a u novijoj istoriji i fudbaleri Rudara, koji su najtrofejniji klub u Crnoj Gori. Od imena danas sa sjetom treba spomenuti Smaja Čengića, koji je jedan od najboljih rukometaša svih vremena na prostoru tromeđe. Neprikosnoveni atletičar Slaviša Vraneš, koji je bio učesnik olimpijade u Sidneju 2000. godine. Tu su i braća Peruničić, Nenad i Predrag, koji su ponikli u gradu pod Golubinjom, a za njihovo rukometno umijeće čuo se širom Evrope. Od fudbalera treba pomenuti mnogo imena. Tu su porodice Čilija, Čakar, Marić i drugi. Aplauz za ekipu domaćina Pljevlja.